borbe sa odredom ukrajinskih vojnika koji su prodrli na teritoriju Ruske Federacije iz Ukrajine u Belgorodsku oblast vode se u okolini nekoliko sela Kozinski, Gori Podol i Glotovo. U operaciji protiv ukrajinskih diverzanata učestvuju specijalne snage Federalne službe bezbednosti, Rosgvardija i granična služba. Prebačena je u probojna mesta specijalnih snaga, uključeno i ratno vazduhoplovstvo. Lokalni izvori pišu da je ukrajinska diverzantska grupa blokirana u Domu kulture u selu Gori Podol. Bitke su također na području Glotovo. Na granici oblasti sa zonom specijalne operacije Očevici su snimili pad helikoptera Mi-8.